ne citiraju zbog gluposti. Gozdravljenka, poštovani gledalci, gospodin Elvir Karajbić, šef kluba SDP-a u federalnom parlamentu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i gledalcima televizije. Vaša partija i Demokratska fronta jučer su u parlamentu predstavili zajednički prijedlog zakona o izbornim jedinicama i broj mandata parlamenta u federaciji. Pa evo, da krenemo redom, prvi uređuje praktično izborne jedinice. Na koji način? Pa izborne jedinice ostaju onakve kakve su bile i u postojećem zakonu. Mi pokušavamo da sprovede se presuda Ustavnog suda koja je jasno rekla da iz svakog kantona mora biti izabran delegat u Domu naroda iz svakog konstitutivnog naroda. To je sasvim logično. U svakom kantonu imamo ljude koji žive različitih nacija, različitih konstitutivnih naroda i logično bi bilo da iz svakog kantona se izabere najmanje po jedan. Izborni zakon je jasno rekao da izborne jedinice i zakon o izbornim jedinicama treba prilagođavati svake 4 godine u skladu sa demokratskim kretanjem stanovništva. Sadašnji slučaj imamo takav da nije popunjen klub Srba u Domu naroda, tako da nemamo 17 delegata u Domu naroda iz jednog konstitutivnog naroda. Ovdje se rješava i taj slučaj. Imamo jasne preporuke Venecijanske komisije da se u toku izborne godine ne mijenja izborni zakon zato što je to primjer pozitivne prakse. Mi zato upravo sada puštamo taj zakon da se prije izborne godine izmijeni taj zakon. Ukoliko na ovaj način ne bi mogao biti izabran kompletan Dom naroda u federaciji, predviđeno je da iz onih kantona iz kojih je prošao svaki predstavnik konstitutivni naroda, ukoliko iz nekog kantona nije prošao, može se desiti nažalost i to, da se iz tih kantona dopuni svaki od konstitutivnih naroda. Čak i u tom slučaju, drugoj fazi, ukoliko ne bi se mogao popuniti Dom naroda, tada ukoliko fali jedan od predstavnika konstitutivnih naroda ili iz reda ostali, birao bi se na način da se uzme sa liste onaj predstavnik konstitutivnog naroda ili reda ostali koji ima najveći broj glasova, a koji nije ušao u kantonalne skupštine. Drugi dio zakona odnosi se na broj i strukturu delegata u federalnom domu naroda. Je li tako? Šta je njime predviđeno? Šta predviđa? Pa broj struktura tiče se samog izbora delegata, ovo što sam govorio. Znači broj delegata i dalje ostaje 17 iz reda srpske nacionalnosti, 17 iz reda hrvatske nacionalnosti, 17 iz reda bošnjačke nacionalnosti i 7 iz reda ostalih. Znači taj broj se ne mijenja. Postojeći balans paritet se apsolutno ne mijenja. Međutim, samo je ovo zakon koji nudi rješenje, implementaciju izbora. Nakon izbora može se desiti da može doći do blokade zato što neko ne želi da ili uputi delegate u Dom naroda, odnosno da ih izabere, ili da bude nedovoljno izabranih koji se mogu kandidirati i biti izabrani po postojećem zakonu. Vi ćete tražiti i održavanje vanredne sjednice predstavničkog doma na kojoj bi ovaj predlog zakona bio jedina tačka dnevnog reda. Očekujete li otpore? Imate li sada već nekih reakcija? Pa mi smo već zakon uputili u parlamentarnu proceduru. Potpise najmanje 20 poslanika koji će biti potpisi iz, naravno logično iz SDP-a, DF-a i svih drugih koji žele, ćemo predati veoma brzo i od tada počinje teći rok od 14 dana da predsjedavajući u skladu sa poslovnikom zakaže sjednicu na kojoj će biti jedino to tačka dnevnog reda, odnosno zakon o izbornim jedinicama. Naravno da mi očekujemo i određene otpore s jedne strane, s druge strane očekujemo i podršku određenih političkih partija. Svima onima, odnosno svakom političkom subjektu kojem je stalo da se deblokira proces, da se ne može blokirati implementacija rezultata izbornih koji će biti 2018. godine, vjerovatno će glasati i podržati ovaj zakon.
svima onima koji odgovara postojeće stanje i kojima odgovara mogućnost blokiranja implementacije izborne volje građana, oni će vjerovatno biti protiv toga. Da. Vi ste ovaj prijedlog predstavili, jeli, ambasadorici Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji i šef delegacije Evropske unije. Kakve su njihove reakcije? Međunarodnim organizacijama, međunarodnim predstavnicima je predstavljen ovaj problem, to je tačno, dobro ste informisani, i pozitivne su reakcije na ovaj prijedlog. U stvari, ovo je prijedlog koji je isključivo u skladu sa Ustavom, u skladu sa izbornim zakonom i u skladu sa preporukama Venecijanske komisije. Iz hrvatskog korpusa već su se čule te neke reakcije da bi ovakve promjene na neki način, kako su rekli, zacementirale neravnopravan položaj hrvatskog naroda u federaciji. Kažu, prijedlog ne implementira presudu Ustavnog suda po apelaciji Ljubić, ne implementira presudu Sejdić-Finci i ne omogućuje svim građanima izbor u Dom naroda Federacije pa i Bosne i Hercegovine. Je li to tačno? Jesu li u pravu? To je apsolutna neistina. Moram reći ovdje da nijedna politička stranka ne predstavlja cjelokupan narod. Svaka politička stranka predstavlja onaj broj glasova, onaj broj određenih birača koji su njima dali glas. Znači, ni jedna ne predstavlja cjelokupan narod. Ako iz svakog kantona svaki čovjek može biti biran u Dom naroda, znači, ne vidim razloga zašto može neko govoriti suprotno. Znači, po ovom prijedlogu svaki čovjek, bilo kome da pripada, bilo kom konstitutivnom narodu iz reda ostali, može biti biran i može biti delegat u Domu naroda. To što određene političke stranke pokušavaju da stvore od sebe ekskluzivitet i ekskluzivno da predstavljaju neki od naroda, nažalost te nacionalističke opcije ma iz koga kojeg naroda dolaze, su uzrok nestabilnosti cjelokupne federacije. Da li se radilo o bošnjačkim nacionalističkim strankama, da li se radilo o hrvatskim ili srpskim? Kaže se u tim reakcijama da SDP odluku Ustavnog suda po Ljubićevoj apelaciji ignoriše i ponaša se kao da je Dom naroda u stvari Dom kantona. Pa i dalje insistira da se iz svakog kantona bira broj izaslanika proporcionalan broj stanovnika. Pa to apsolutno nije tačno. Znači, mi već sam prethodno odgovorio da iz svakog kantona najmanje po jedan se bira, a tamo gdje postoji veći broj predstavnika određenog konstitutivnog naroda ili iz reda ostali, kako to predlaže zakon, iz tih kantona će se birati više. Čak ako iz jednog kantona nije prošao neko iz reda nekog konstitutivnog naroda ili reda ostali, birat će se iz onih kantona u drugoj fazi, tamo gdje imamo ljude koji su predstavnici tog naroda, gdje su prošli. Jasne. Čak ni u tom slučaju, ako se ne može popuniti. Evo, znači, biraju se iz te nacionalnosti ljudi koji su bili na listi i imali najveći broj glasova. Znači, ovdje treba jasno reći da Dom naroda ne predstavlja jednu političku stranku. Ona ne predstavlja ni SDA, ni HDZ, ni SDP, ni bilo koju političku stranku. Dom naroda predstavlja narod. Oni su predstavnici naroda, a ne samo, kako vole ovi reći, predstavnici legitimnog jednog ili drugog naroda. Ne postoje birački listići. SDP se zalaže za građanski koncept. Ovo je kompromis između građanskog, čemu mi težimo, i stanja u kojim trenutno se nalazi federacija, koje svakako nije sretno i ne donosi sreću građanima. Ovo su bile neke reakcije, vaš komentar, dakle, ono što je aktualno, zato sam i pitao, reakcije na vaš prijedlog. A kako gledate vi na prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine kada se govori o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine? Pa vidite, upravo možda HDZ-ov prijedlog pokušava da narodi budu izborne jedinice. Narodi nikada, jedan narod ne može biti jedna izborna jedinica. Drugi narod ne može biti druga izborna jedinica i treći narod ne može biti treća izborna jedinica. Mi ako težimo Evropskoj uniji, znači, ne pokažu i jedan primjer u Evropskoj uniji, bilo kojoj državi koja pripada Evropskoj uniji gdje postoji takav model. Ne možemo mi imati bijele, plave, crvene, zelene listiće i da se ljudi po tim listićima identifikuju i da glasaju na jednom, drugom, trećem listiću. Birački listić je veoma jasan i svaki građanin ima pravo glasa i svaki građanin ima pravo da glasa za bilo koga. I svaki građanin ima pravo da izrazi svoju volju na biračkom listiću. Znači, što se tiče nas,
narodi nikada neće, jedan narod nikada neće biti jedna izborna jedinica, ma koji narod to bio, da li bio bošnjački, srpski ili hrvatski. Da. Kako tumačite poruku njemačkog šefa diplomatije Gabriela, koji na pitanje odnosa Hrvatske prema Bosni i Hercegovini konstatira da je važno da izmjene izbornog zakona ne dovedu do diskriminacija? Kako tumačite ovu poruku? Je li to za njemačku prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine, koji evo, ima podršku Hrvatske, zapravo diskriminatorski? Pa evo, upravo i ambasador su određeni prepoznali nešto što nas odaljava od pristupanja Evropskoj uniji. Znači, to je jedan retrogradan zakon. Ukoliko Hrvatska uistinu podržava prijedlog HDZ-a, neka to primijeni u svojoj domeni, u Hrvatskoj, a neka nama pusti Bosnu i Hercegovinu onakvu kako žele njeni građani. Znači, to da je dobro bilo bi možda u Hrvatskoj. Mi primjenjujemo upravo model koji je najnormalniji u svakoj evropskoj zemlji. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bili gost Dnevnika. Hvala i vama.